Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. أغفره نستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo došli do ajeta koji je kala rabbu kila l-melaiketi inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kalu tajalu fiha men yufsidu fiha u yasfiku dima wa nahnu usabbihu bihamdike wa nukaddisu lak. Kala inni a'lamu ma la ta'lamun. I govorili smo nešto u vezi s ovim ajetom i došli smo do pitanja da je dozvoljeno da vođa među muslimanima, imam, da bude čovjek koji je dobar iako postojao bolji. Znači, može se odabrati za vođu muslimana dobra osoba, iako među prisutnim postojala ona koja je bolja od njega i koja je preča za to mjesto, tu funkciju ili taj položaj. Naročito ako se ljudi poboje, ako izaberu boljeg, da bi moglo doći do nereda među stanovnicima jedne zemlje, onda bi trebali, znači, da odaberu onoga ko će smiriti situaciju, jer je cilj od odabira predvodnika muslimana da smiri među muslimanima i da ne nastaju fitneti i neredi. A ako nastanu fitneti i neredi, onda nije postignut cilj. Možda ljudi imaju prema određenoj osobi predrasude, određene, na kakve su se priče širile, glasine i tako dalje, neosnovane, i ako on dođe na to mjesto, nastaće šta? Problem u zemlji. Pa je onda bolje uzeti nekoga ko može, znači, čuvati red i mir, nego onoga ko će uzburkati, znači, uzburkati opće, znači, mase, tako da nastane nered, da nastane nered u zemlji. Kada je Omar radijallahu anhu ponudio ili predložio šestericu, predložio je Osmana, Aliju, Talhu, Zubeira, Abdurrahmana ibn Alfa i Sada ibn Abi Waqqasa. Ovu šestericu. Kaže, koga god da berete između njih, hajdi bereket. Jel među njima bio bolji, dobar i bolji? Definitivno, nisu svi na istoj deređu. Nisu na istoj deređu. Ali je ponudio da se odabere jedan od njih šesterice. Koga god da odaberete, iako postojao dobar i bolji. Ili oni su svi najbolji s tim što ima bolji od najbolji. Jel u redu? Ashabi poslanika, sallallahu alaihi vseleme, znači koji su bili predloženi ovdje da budu šta? Kalife nakon Omer. I predložio je Omer sedmog, ali samo da bude među njima, znači, kada dođe do istog broja glasova, da on bude taj koji će prevagnuti. A to je Abdullah ibn Omer, njegov sin. Pa su mu kazali, učini Abdullah ibn Omera jednog od sedmerice, da i on bude u opciji da može biti šta? Kalifa. Pa kaže Omer, da je lav Islama, kaže, kako da predložim Abdullaha da on bude jedan od sedmerice, kad nije, kaže, ženu znao razvesti kako treba. Razveo ženu dok je bila u hajzu. Kažu, ne zna ženu razvesti. Abdullah ibn Omer je od velikih fakiha umeta, braću. Abdullah ibn Omer i njegove fetve su ostale, znači, zabilježene i malo gdje ćete naći negdje mišljenje da ne kaže se i ovo je mišljenje Abdullah ibn Omer. Međutim, Omer mu je to uzeo za zlo. I Omer mu to nije oprostio. Kaže, nije znao razvesti. Tako, on je razveo ženu u hajzu. Žena se ne može razvesti u hajzu. Nego se razvodi u čistom periodu u kome čovjek nije imao intimni odnos sa ženom. A ako je razvede u hajdu, to je talak bid'i.
novotarski način pustanja žene. Međutim, da li se on broji ili se ne broji, razilaženje veliko među nama. I ako sjećate, da smo to radili, kada smo radili pitanje talaka na u komentaru djela Sahih fiqh sunne, možda prije neki 5-6 godina, kada smo spomenuli hadis, ako sjećate, kod Ebu Davuda, taj Elisija, koji govori, jer ima kod Buharije, kaže se, i računato mi je jedno pusta. Brojalo mi se jedno šta? Kažu neki, to je Abdullah tako zaključio. A nije to pustanje. Ali ima rivajet kod Ebu Davuda, taj Elisija, u njegovom usnedu, kome se kaže da mu je poslanik, sam sam šta? Brojao to jednim puštanjem. Pa iako je novotarski način puštanja, on će biti šta? On će se brojati. Pa kaže, ne može on biti nikako jedan od njih. Kada se odabere vođa muslimana, ako počini fisk, fisk je otvoreno griješenje, javno griješenje. Fasikom se naziva onaj ko javno griješi, ne krije se. On će biti razriješen dužnosti po mišljenju jedne skupine islamskih učenjaka. On bi trebao biti razriješen time, jer kažu imam se vira da sačuva ljude fiska i griješenja i da bude primjer u jednom društvu, tako? A nikako da on bude prvi koji će se povesti, prvi koji će koristiti svoj položaj i da griješi. Pa kažu, bit će razriješen dužnost. Drugi učenjaci kažu, ne, neće biti razriješen dužnosti sve dok ostaje u krugu islama. Sve dok ostaje u krugu čega? Islama. Kako je došlo od Isu? Hatta taraune kufren bevahan. Dok ne vidite jasan kufur da čini, u tom slučaju ne može biti pred njih musliman. Ne može biti odmah muslima. A u nekim spredama kaže, ma salu, među vama uspostavljaju namaz. On je taman bio nepravedan, bolje je da bude nego da bude u zemlji nered. Šejh Islam ibn Tejmije kaže u svojim fetvama, govorilo se da je 60 godina vladavine nepravednog imama bolje nego dan bez imama. Nego noć jedna bez zakona, bolja je, znači, da čovjek živi 100 godina u nepravednom zakonu, jer kakav je takav, postoji bar nekakva djelimična pravda, a kad nema vlasti, onda nastaje anarhija, jel, među ljudima. Pa je ovo smjenjivanje, razrješavanje dužnosti ovih vladara i tako dalje, to je pitanje koje je osjetljivije nego balon koji baciš na igle. To je pitanje, znači, osjetljivo, jer to uglavnom izaziva samo nered u društvima. I to smo se uvjerili, jel tako, to smo se uvjerili na ovom arapskom proljeću, tako ga nazivaju, a nije proljeće, da je to samo šer i da je zlo. Nažalost, niko nije konsultovao velike učenjake kada je radio što je radio. Mase nisu konsultovali učenjaci. Nego su izišli onako sami od sebe, na ulice. Pa šta Allah da? Biće bereket. Neće biti nikakav bereket. Tamo gdje ulema ne vodi jedno društvo, ne može biti bereket. Taman kada bi zlato sa nebesa padalo nakon vašeg postupka. To mora biti šer jednoga dana, iz toga se mora roditi šer. Jer je to suprotno Allahovom zakonu koji vlada na zemlji. I čudno da ste mogli čitati po novinama koji nose muslima islamski prefiks da kažu ulema buni narod. Ovako piše. Ulema buni šta? Narod. Narod razuman, zna šta treba, a ulema ne konta. Nisu to još skonta. Pa su davali nakaradne fetve. I onda kad se je desila Sirija, kad je 300 hiljada ljudi poginulo, kažu nije nikako dobro što se dešava u Siriji. Ista novina. Kaže, nije dobro što se... Kako će biti dobro živjeti? Kako može biti dobro nešto, a glava umeta kažu Allahovi robovi, to nije put i to nije način. Biće krvi do koljena, nemojte to raditi. Kažu, ne, mora se nešto promijeniti. Pa, muslimani, decenijama
tonu, nestaju i onda bi preko noći da iziđu na ulice i da jednim šta? Ne znam, protestom da završe sav problem koji je bio, da se to vrati sve potaman, ide sve sa svojim tokom. To nije Allahu sunnet na zemlji. Pa je, zbog toga je ulema upozoravala, znači, na te izlaske i na, te, na tu borbu protiv vladara i protiv vlasti i tako dalje. I naravno to kad govoriš, ljudi kažu, pa znamo vi zašto vi to govorite. To što ih volite, zato što stanete uz nepravednog vladara, zato što... Ne. Nego čuvam tvoju krv živio i tvoj život. Međutim, čovjek se mora vraćati na ono što je ulema govorila i na historiju islama. Dođe danas učenjak, 40 godina potroši u pokušaju da se zbliži sa šijama. Kompromis nekakav. I nakon 40 godina kaže, ništa nisam postigao, pravo su oni koji neće sa njima da pričaju. Živ bio, Allah te poživio. To nisi morao ti plaćati svojom iz svoga džepa. Mogao si uzeti samo pouku iz historije šta je bilo i da sa šijama nema nikakvog kompromisa. Ni nikakve priče, ni razgovora, ni dijaloga. I tu se sve završava. Nikakvog dijaloga nema sa njima. Dijalog je da se vratiš u din islam i da priznaš Kur'an, da je potpuni sunet poslanika sa osrem i da ostaviš asabe na miru i da slediš din islam. To ti je, to je jedini dijalog koji može biti među nama. Dijalog s nekim ko kaže Kur'an je tvoj nepotpun. Pa nema dijaloga, tebe mora pozivati u islam živi. I onda 40 godina potrošiš na tom putu i kažeš nema u tome efekta. Nije bilo potrebe. Mogao se pozvati na praksu učenjaka prije toga i završiti sa tim. Tako isto po pitanju revolucija, tako je po pitanju ovoga, po pitanju nigdje u knjigama istorije nemate u knjigama termina, kod fakiha nemate termin revolucija. Mi smo ga uveli, smašno ga pokitili, tako fino ga, i onda ga kažemo, evo ima jedan novi termin. Taj novi termin to je atomska bomba koja će naprijed bila i problem u društvu. Nego se stvari, znači ima Allahov sunnet na zemlji, kako ste pokvarili, tako popravili. 80 godina kvarite, sad 80 godina šta? Popravili. Nelogično je da umet spava stotinu godina i onda se samo trgne preko noći, nakon svijet doping uzmu preko noći i sutradan sve drugačije. No, tako ne su izličeno. Mi najbolje da je tako. Najbolje svi da preko noći možemo vrisnuti jedan put, svi ustanemo ujutro i više nije postao ono što je bila, nego je nešto novo. Ljudi iz Njemci čine hidžru iz Njemačke u Sarajevu da rade. Nema toga ništa, ne može tako. Tako ne može, ne ide tako. Gdje god se probalo, nije išlo. Znači, ima nekakva rutina, kaže, ali treba sabura. E pa, živ bio. Kad si saburo na griješenju i na tome i pristao da budeš ponižen, da se vraćaš unazad, sad pristao isto tako da budeš, da saburaš i da napreduješ. I sve što se radi sistematski, postepeno, to daje rezultate. Sve što se radi na horu, i sve što se radi tajno, znajte da u tome nema nikakvog uspjeha. Sve što se radi tajno, negdje se nešto kuje, priprema, nije javno da ljudi znaju ideju, da žive sa tom idejom, od te ideje nema ništa. Pa je uspjeh muslimana da se vrate svojim izvorima i na isti način kako su oslabili da osnaže sebe i svoje tijelo. Jer vi vidite promjena. Ljudi mi pričaju sad koji su u Tunisu, kaže, 6 sati me, kaže, drži na aerodromu kad dođem dole. I kažem, hajde, kaže, da klanjaj, kaže, da vidim kako klanjaš. Hajde. Kaže, klanjaš li sa dizanjem ili bez dizanja? Dižeš li ruku na mazun? Jesi li vehabija ili nisi vehabija? Da vidim šta si. 6 sati ga drži na aerodromu. Kod Ben Alija ti je bilo posada, ispitate šta je, gdje si, šta si, kud ideš, idi svojim putem. Pa je munafici, kada drvo to kada iziđe, ono se svugdje raspe. Ti ne možeš nikada pohvatati njih. Nego moraš, znači, onaj dio društva koji je dobar i koji je znači, svjestan, on se mora, znači, izgrađivati, on se mora popraviti.
a to smijeni Ben Alija, pa će doći neko drugi, pa će nam biti lijepo. Neće ti biti lijepo. Ono je njegov unuk. On ga je odgojio. Allah popravi stanje muslimana, sačuva našu braću svakog zla, a i nas ovdje na ovim prostorima. Kaže, ne dok klanjaju. Ko dok klanja? Ko dok uspostavlja namaz? Vladari. Znači, dok uspostavljaju namaz, jer to je temelj islama, znači to kada uzmu ljudima, nije više ništa nakon toga ostalo. Je li tako? Pa, došlo u hadisu, Umu Seleme, poslanik sa Osaleme, rekao, bit će vam nadređeni vladari. Kaže, vidjet ćete od njih dobri i loši dijela. Pa kaže, onaj ko prezire, on je čist, i onaj ko porekne, on se je spasio. Ali kaže, je problem onome ko vidi i bude zadovoljan tim. Vlast dođe nekakva i uvede nešto što je suprotno islamu, njegovim vrijednostima. Čovjek nije u stanju se da promijeni. Ja ako ne mogu promijeniti na lijep način i da tom promjenom bude pozitivno, ja onda imam dužnost da osudim to svojim srcem. I više od toga ne mogu, više i više od toga me uzdiši, ne Allah ne duži, ne duži mi mojih mogućnosti. Pa je problem onome ko se zadovolji time i ko to šta? Ko to prihvati, to je znači kulminacija onda zla pri čovjeku. Ako vladar primijeti da nije dobar, da ne može voditi državu, treba da samog sebe smijeni. To je naravno teorija. Teorija koja je pokopana negdje. A u praksi toga nema ništa. Jer kogod je kogod sebe vidi je tako, smatra sebe šta? Najpametniji, on kaže, ja ako odem, ko se ode, hela, će ovo se propada. Ne može niko doći više nakon mene, da? Jer smatra sebe šta je najrazumniji. Kada je braću uzvišeni Allah stvorio ljude, kada im je dao rizik, svi su se pobunili. A kada im je dao pamet, niko se nije pobunio. Niko se ne buni da mu je manjka pamet. A svako se buni da mu je manjka čega? Rizik. Pitajte ljudi, na što se žale? To je pitanje. Na pamet se niko ne... Svako svoju pamet smatra da je to je potpuno, da je najveć, samo mu se sebi divi. Tako i ovi, jel tako? Oni će... Ko je taj ko će doći sam sebe? Kaže, Bogam, ja nisam da ovo predvodim i ja želim da se razriješim ove dužnosti. Dobro. To je tako ako vidi da nije šta. Sposoban da vodi dalje, ne može. Dobro, ako vidi da može da vodi i ide sve svojim tokom, mašala, fino, ima li pravo da samoga sebe smijeni? Razilaženje među islamskim učenjacima. Ebu Bekr je kazao mnogo dana ljudima, kaže, smijenite me, smijenite me. Ljudi, nisam ja za ovoga. Ebu Bekr, od Allah dala. Pa su kazali, nećemo te smijeniti, niti ćeš sam sebe smijeniti. Pa ove riječi, niti ćeš sam sebe smijeniti od ashaba, ukazuju da on nema pravo šta? Da samog sebe smijeni, ako su ljudi zadovoljni njime i njegovim, znači, radom i onim što čini. Pa kažu, neće smijeniti samoga sebe, jer nakon toga, ko će doći, ko može povesti ljude, jeli, upito je šta će se dalje dešavati sa muslimanskim društvom. Pa nisu osudili ovo što je Ebu Bekr kazao. Naravno, čovjek da zna, braću, kolika je odgovornost prihvatio vlast, nikada to prihvatio je. Ebu Hanife je bičevan svaki dan, bičevan nije htio biti kadija. Znate šta je kadija? Kad je u odnosu na imama muslimana, ništa. To je jedna mala jedna pozicija, sitna jedna pozicija. Čak su neki dozvoli ženama da mogu biti kadije. U pitanjima gdje mogu svjedočiti žene. Tamo gdje može žena biti svjedok, kažu tu može biti kadija, razilaženje među fakihima. Znači nije to nikakva funkcija posebna. Svaki dan bit će van. Ali neće. Dok nije jednoga dana bit će van, pa je zaplakao. Kada je bit će van, pa su ga pitali, a šta je? Mijenjaš se polako, nadoćeš ti. Kaže, nije, nego kaže, kada me udario onaj dželad, kada me udara onaj dželad, što mi kaže, što bi čuje. Kaže, udario je, kaže, nehotice preko lica. I ostala mi je, kaže, masnica, kaže, pa će to moja majka vidjeti kad dođu u posjetu.
ja kaže ne mogu podnijeti, kaže da ona vidi na meni to i onda da je to teško padne. Pa je zbog toga, a nije tio pristat da bude ovaj. Neki su bježali, pobjegne od halife, izgubi se, ne zna niko gdje, samo da ne prije to bude šta. Šta misliš onda da budeš ti halifa muslimana i da budeš odgovoran i za kozu koja slomi nogu na Vlašiću? Ali vidite opet ljudi tako da se slomiše, da dođu do vlasti. Pa je to velika odgovornost. Ako se složi ehlul halli wal akd, ehlul halli wal akd, to su ljudi koji imaju posebno mjesto u jednom društvu, koji su, znači oni su kruna jednog društva. Učenjaci iz različitih oblasti, najrazumniji ljudi. Koji znaju procijenti i koje da vodi državu i koje, da tako, po savremenim sistemima, to je dedo gore na pijaci koji prodaje i onaj gore što kopa kukuruz negdje na vrh brda i najučeniji čovjek u društvu, svako ima pravo po jedan šta u glas. To što ovaj gore ne zna ništa, što ga možeš za 5 maraka ga možeš kupiti njegov glas i ovaj dole čovjek što poznaje znači kako diše država i zna šta joj treba i odakle može znači doći ta, jel tako, taj doping i zna koga bi trebalo odabrati, on ima isto pravo, znači, da bira. Pa ehlul halli wal akd, to je, znači, ta pavlaka u jednom društvu najrazumnijih, najučenijih ljudi koji su najupućeniji u dešavanja i zbivanja, oni bi, znači, birali predstavnika, znači, u državi, ako ga odaberu i daju prisegu i ostali ljudi, svi moraju prići dati im prisegu. Da se ujedini riječ čega? Muslimana. Da su ujedini riječ muslimana. Jer najgore razilaženje je, braćo moja, kada je u pitanju razilaženje ko vlasti. Po pitanju fikski, lako ćemo se složiti, je li tako? Jel tebi smeta kad neko klanja pored tebe ovdje u džami i klanja drugačije? Ulajah i klanjaj kako hoćeš. Kako da klanjaš u krugu onoga što su kazali islamski učinjaci, Allah te poživi. To je namaz ispravan. Ili neko zastupa mišljenje ovo, a drugi zastupa. Lako se dogovorimo. Ali kada je u pitanju, pogledajte ljude. U dvije stranke ne posjećuju se više, gotovo. Za koga si? Pa je razilaženje te prirode pravi nered u društvu. Iz toga gdje se god može ujediniti riječ muslimana, da se umanji razilaženje, to je obaveza. Jer to pocijepa jedno društvo. Kad je Hadžađ ibn Usta Cekafi radio ono što je radio. Neki ga pokušavaju braniti da to nije tačno što mu se pripisuje i tako dalje, da je on mazlum veliki. Međutim, ono što historija potvrđuje da je on radio svega, da on ima ti zlodjela. Kako kažu za njega, ima kap dobrih dijela u moru loših. On je ubio Abdullaha ibn Zubeira i razapeo ga da visi i pozvao njegovu majku. Esmu da dođe da ga gleda, kaže, a preneći kaj, ja ću te, kaže, za patence dovući. Pa da te dovučem ja. Sastika poslanika, sallallahu sallam. Znači, radio je, zaklao je Sejdenu Džubeira pod njegovim nogama je zaklan. Najbolji tabin na zemlji koji je bio učenik Ibn Abbas, a zaklan pod njegovim nogama. Radio zločine. Međutim, kada su došli, Anasu Ibn Maluku i poželili mu se, nije rekao, mislim, ako je tako, iskupite se fino. Odraćemo i završit ćemo to. Kaže, strpite se, nijedan dan, kaže, neće doći, a da onaj koji dolazi posle njega nije gori od njega. Kaže, tako je rekao poslanik sa osam. Hadis kod Buhari u Sahihu. Pa je, gdje god se može ujediniti riječ muslimana, da se ne razvodnjava, a u krugu može ući u krug, znači nije suprotno islamskim propisima, jer ono je što uzvišen Allah objavio, to je preče i bolje nego da se ljudi razilaze i da se prave tabori pređu. Mu'minima. Dobro. Imamo dvojicu. Hoće Mujo da bude halifa, da bude imam i hoće Suljo da bude imam. Dati dvojicu, prisegu dvojici je zabranjeno. Prisega se daje jednom jer dvojica dok imaju, kako kaže imam El Džuvajni, Abdelmelik ibn Abdullah, Šafijaj, on je
učitelj imama Gazali, umro 678. hidžreske godine, veliki pravnik šafijski, kaže, čovjek koji da prisegu dvojici imama je kao žena koja se uda za dvojicu muškaraca. Ba, prosta dođu, isto vrijeme se uda za dvojicu. Ne može za dvojicu, možeš jednom dati prisegu. Jer to znači cijepa musliman. Osim neki učinjaci kažu, Allahu dragi, kad bi to bilo odvojeno, pa na jednom, jedan na jednom dijelu zemlje, drugi na drugom, odvojeno potpuno, znači nema nikakve veze jedan sa drugim, kažu, to bi moglo proći. U protivnom, znači, muslimani bi trebali biti jedno tijelo i da imaju, znači, jednog svoga predstavnika. I to je danas ono što prigovori muslimanima. Kažu, je li tako, mi imamo u Vatikanu centralu, centar kome se obraćamo. Šta vi muslimani imate? Kome se vi obraćate i gdje je to vaše vrhovno tijelo? Kažemo, vi ste ga ukinuli. Protivno bi bilo. Kalu etajalu fiha men yufsidu fiha. Kažu, hoćeš ti to učiniti na zemlji gospodaru, men, ko će na zemlji nered činiti? Uzvišeni Allah kaže za meleke la yasbikunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Kaže, oni ne govore dok im on ne dozvoli. Ovdje kada su kazali meleki, hoćeš li učiniti na zemlji nekoga, hoće nered sijati. Kažu neki učenjaci da su meleki znali od džina koji su živjeli na zemlji prije, da su činili šta? Nered. Pa je to kijasom, je li tako, kazano, zar ćeš učiniti nekoga da ćeš činiti na zemlji nered kao što su činili oni koji su bili šta? Oni što su živjeli prije njih. A neki kažu da je, kako kao nam Katare, da uzvišeni Allah obavijestio meleke da će šta? Biti na zemlji ljudi koji će praviti nered. Pa kako će, kaže, biti namjesnici ti koji će praviti na zemlji šta? Nered. Međutim, ne znam da ima nešto potvrđeno, to je od Selefa prenešeno da su bili ljudi prije Adem, ali sam da su bili u stvari stvorenja, džini da su bili na zemlji, da su pravili nered i tako dalje, pa da su meleke znali iz iskustva šta će se šta? Pretpostavili šta će se dešavati. ونحن نسبح بحمدك امي تبه veličamo i hvalimo امي تبه veličamo i hvalimo. Došlo je jednom hadisu da je upitan poslanik sallallahu alejhi ve sellem, šta je to značenje riječi subhanallah, šta znači subhanallah, slavljen neka je Allah. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to znači negiranje od Allaha svega što mu ne priliči, svega što je ružno. To bi znači subhanallah bi značilo, je li tako, da negiraš od Allaha sve što mu ne priliči. Međutim, taj hadis je daif. Taj hadis u tom kontekstu, taj tefsir nije potvrđen od poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. O nahnu nusebbihu bihamdi. A mi činimo tesbih. Šta je tesbih ovdje? Neki učinjaci kažu da je tesbih namaz. A mi tebi klanjamo. Mi se tebi klanjamo. Jer uzvišeni Allah, tabaraka ta'ala, kaže فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ i da nije bio od onih koji su ga slavili. Ko? لَلَبِسَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ Yunus alejhi selam ostao bi u utrobi kita do dana proživljenja. Da nije bio od onih koji su ga slavili, misli se šta? Koji su mu klanjali. Jer je subha Rejtu nebisan Jusebe. Vidio sam poslanika da čini tespi. Misli se da klanja šta dobrovoljni namaz. Ne misli se da tespi čini, nego da čini dobrovoljni šta. Kjane Jusebihu ala rahileti, kako je došlo od Isu ibn Omara. Da je klanjao Jusebihu, činio je tespi na svojoj jahalici. Tespi činio je da je klanjao. Šta je činio? Klanjao dobrovoljne namaze, znači na putu klanjao čak i vitr na jahalici. Pa je bitno ponekad znati termin, značenje termina, ali može čovjek šta? Pogrešno shvati, razumije, znači, je li nešto od šerijatskih dokaza zbog nepoznavanja termina.
U hadisu Ebu Zera stoji da je poslanik sa osam upitan o najboljim riječima, pa je rekao ono što je Allah odabrao njegovim melekima, njegovim robovima, subhanallahi obihamdi. Da se to šta? Najbolje riječ. To je Allah uzviše i odabrao za svoje meleke i za svoje robove da kažu subhanallahi obihamdi. Jeste, tako je došlo u hadisu kod imama Muslima u Sahihu. Ono kad disule, a mi tebe, kako ti doliči, štujemo. Neki kažu, klanjamo. Kad Ibn Atija, Lendelusi, poznati mufesir, je odbacio ovo mišljenje, a Imam Kurtubi se suprostavio. Kaže, ne, kaže, upravo u namazu ima i veličanje i slavljenje stvoritelja Tebarake Poteana. Inni alemu mala ta'alemun, ja znam ono što vi ne znate. Šta znači ja znam ono što vi ne znate? Odnosi se i na prošlost, i na sadašnjost i budućnost. Uzvišeni Allah zna ono što ne zna njegova stvorenja. Ništa mu nije skriveno i zna sve što je skriveno od svake tajne. A njegovi robovi znaju samo onoliko koliko im on šta otkrije i koliko im da, znači, od znanja. Pa je naše znanje u odnosu na Allahovo, znači, kada bismo kazali, poredili iglu koja se umoči u more, izvadi, bilo bi puno. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. I poučio je Adama imenima svih stvari, potom je to predočio melekima i rekao, kažite mi nazive njihove ako istinu govorite. I poučio je Adema imenima svih stvari. Kažu neki učinjaci iz sufijskih redova, kažu, poučio je Allah Adema tim imenima i on mu garantovao za ta imena. Neće ih zaboraviti. A kada je Adem, alejhiselam, uzeo ugovor i obećao uzvišenom Allahu, on je zaboravio. On je zaboravio. Ponekada hidna ila Adem, ila Ademe fenesije onem neđid lehu azma. I mi smo od Adema odmah u početku uzeli ugovor ili mu naredili, a on je zaboravio. I nije bio odlučan. Jer je, kaže, to prepušteno bilo šta? Njemu. To je bilo prepušteno njemu. Kao što uzvišeni Allah knjige prethodne je prepustao ljudima kojima je objavio te knjige. Pa su ih skrivili. A za Kur'an je rekao, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mi smo objavili knjigu, opomenu i mi ćemo je čuvati. Pa je Allah, znači, garantovao da će, znači, Kur'an sačuvati, a time, znači, i sunnet i islam, jer kada bi se izgubilo nešto od sunneta, ne bi ni Kur'an bio više ono što jest. Pa da uzvišeni Allah azza wa jalla nije poučio Adem alejhi selam ovim stvarima, on bi bio preči da ih ne zna od meleka. Neki kažu da je Adem, da mu je nadimak Ebul Bešar, otac čovječanstva, neki kažu da je Ebu Muhammed. Neki prave razliku im dunjaluka i ahireta u tom, pa kažu na dunjaluku je Ebul Bešara, na ahiretu je Ebul Muhammed. Uglavnom, Adem je poznato da mu je ime Adem, a kažu da je to uzeto iz riječi Edemetul Ard, a to je njena površina. Površina zemlje, zato što je, znači, stvoren je od zemlje, jel tako, dilovači. Pa je, kaže, zbog tog stvaranja je nazvan šta? Adem. Zbog tog stvaranja, odakle je stvoren i nazvan Adem. A neki kažu da je nazvan od El Edme, a to je tamnoputost. Da je nazvan timinu zato što je tamnoput. A neki opet kažu da to znači bjelina, ta riječ. El Edme da znači bjelina, kažu Adem, ali sada je bio bijel. Je tako? Je li bijel u odnosu na nešto što je, odnosu na, je tako? Crne ljudi. Kažu, poslanik je bio bijel.
Nije bio bijel kao mi, jel tako, Evropljan. Ali je bio bijel u odnosu na ljude koji su bili šta? U to vrijeme više je bio, znači, bijele puti. Imam Sudije zabilježio od Ebu Malika, od Ebu Salih, od Ibn Abbasa i također je zabilježio od Mure Lehendani, od Ibn Mesuda, da je uzvišeni Allah poslao Džibrila, ali i selam na zemlju i kaže mu, idi mi, kaže, donesi zemlje sa... Donesi nešto od zemlje. Pa je došao Džibril, ali sam patio da uzme nešto od zemlje, pa je zemlja kazala, Allahu se utičem od tebe, da uzimaš nešto od mene, da me skrnaviš, da umanjuješ nešto od mene. Pa se vratio nazad gospodaru, kaže, gospodaru, zemlja je tražila utočište kod tebe, kaže, ja sam. Pa je poslao uzvišeni Allah, tebarek tala, nakon toga Mikail. Pa je zemlja isto kazala, pa se vratio i Mikail nazad. I nije donio ništa. Pa je poslao meleka smrti. Pa kad je došao melek smrti, kaže, Allah se utječem od tebe da nešto uzmeš od mene. Kaže, a ja se, kaže, Allah utječem, kada je da izvršim njegovu naredbu. Pa je uzeo sa različitih mjesta zemlje i vratio se gospodaru. Pa ga je upitao uzvišeni Allah, a što si to uradio? Što je nisi ostavio, ako je tražno utočište? Kaže, gospodar moj, kaže, nisam se mogao vratiti da izvršim tvoju naredbu. Pa je rekao uzvišeni Allah, e, kaže, ti možeš biti taj koji ćeš uzmeti ljude, duše, stvorenjima. Da tako? Jer znači, naredba mora biti šta? Izvršena. Nećeš zbog toga, jeli, imati milosti prema nekome ako dođe naredba. Pa je nakon toga uzvišen Allah stvorio Adema od ilovače, od blata ustajalo, min hamein mesnun, od blata koje je bilo ustajalo jedno vrijeme, stojalo. Pa je stvoren i bio je 40 dana stvoren kao čovjek, bez duše. Pa su nailazili tuda meleki i plašili se gledati u njega. A najviše ga se šeitan pojavio. Pa je šeitan dolazio i počeo udarati po njemu. Pa je čuo da zvoni. Kaže, šupan je iznutra, ne bojte ga se. On je šupan iznutra, ovaj, ne bojte ga se. A ja, kaže, ako budu imao priliku, ja ću ga zavoditi. Ja ću ga zavoditi, odvoditi ga sa pravog puta. Pa je upitao šeitan, Iblis upitao meleke, šta vi mislite, kaže ome, ako se naredi, ako vam se naredi da mu budete pokorni, šta ćete uraditi? Kažu, mi ćemo se pokoriti, nemamo izbora. A on je u sebi sakrio tada tu svoju pokvarenost, pa rekao, kaže, ja mu se neću pokoriti. Ja mu se neću pokoriti. Jer meleke kada su došli, kada su vidjela Adema, kazali su, nije to to, nema boljih stvorenja od nas, mi smo najbolja stvorenja. Pa uzvišen je Allah htio da im znači, pokaže da nije uvijek tako. Jer je li poznato razilaženje među učenjacima da li je bolji čovjek ili bolji melek. Tako. Jer čovjek s lijeve strane ima šeitane, a s desne strane ima meleke. Pa kome se više priključi, utoliko je bolji. Ali nema sumnje čovjek koji odabere pokornost uzvišenom Allahu i pokoran svojim izborom. I trudi se na tom putu, ulaže maksimum da je bolji od meleka. Jer meleki nemaju mogućnosti tije da šta? Da griješ. A ti imaš mogućnost da budeš dobar ili da budeš, ne daj Bože, drugačiji. Pa odabereš da budeš šta? Dobar. Pa je to znači tvoj izbor i sam sebe znači ovaj prisiljavaš na pokornost. Odnosno ne daš sebi da budeš nepokoran. Pa kaže, rekao Iblis, kaže ja ako budem, kaže ako budem mogućnost, kaže ja ću ga sigurno uništiti. Pa kad je udahnuta duša u Adema, naređeno im je da učine seđdu, pa je Adem kihnuo, pa su mu rekli, reci alhamdulillah, pa je rekao alhamdulillah, pa uzvišen Allah, rekao rahimek ja rabbuk, što mi kažemo, ili jerhamuk ja Allah, samo što uzvišen Allah tako kaže, Allah, tvoj ti se gospodar smilovao. Pa je nakon toga udahnuta duša u njega, pa je vidio dženecko voće, pa je krenuo da ga uzima prije nego što je duša došla u noge. Znači, treba sačekati duša dođe u noge, pa da može da, nego je krenuo da uzima to voće,
prije nego što je duša došla u noge, pa kaže to je značenje ajeta o hulikal insanu min ađal. Čovjek je stvoren od žurbe. Čovjek je stvoren od žurbe. Znači on je taj koji stalno tako žuri. Pa su mu feseđede melaiketu kulluhum eđme'un. Pa su mu učinili seždu meleki svi zajedno. Naravno, razlika između svi zajedno. Svi misli se na kolektiv meleka. A zajedno, šta? Istovremeno, mogli su svi učiniti, ali jedan u jedno vrijeme, drugi u drugo, kad učini. Ne, nego iz tog momenta kada je naređeno, šta? Svi su učinili kao jedan. Kao jedna duša. Učinili su svi seždu kome? Našem ocu Ademu, alejhiselam. Ila iblise, eba, en je kune me asađidin, osim iblisa koji je odbio da bude od onih koji će činiti seždu. Ovo što sam citirao, ovo su Israelijate. Evo, Israelijate. Smijemo li mi koristiti Israelijate? Israelijate smijemo koristiti, oko Israelijata ima dosta govora, se islamski učenjac pričao oko toga. Međutim, Israelijate koji su potvrđeni našim šerijatom, oni sigurno definitivno ispravni. Koji su negirani, definitivno neispravni. Ali imamo tu problematičnost i oko toga nema razilaženja, te dvije strane. Ali imamo tu sredinu koja gdje nije ni potvrđeno, ni negirano. To možemo spominjati i nećemo kazati ni istina je, ni... Ne znam. Može biti, a ne mora. A nećemo na tome graditi šta? Propisa nikad. Niti akidu, kažu, ti od akide. Nije od akide. Zato što ja nisam šta, ubijeđen u to. Kako može biti akida nešto što može biti neispravno? Može to biti akida čovjek. Ne može biti ni fik. A kamo da akida? Može graditi fik na daif hadisu, na munker hadisu. Dobro, da i nešto je drugo. U određenim slučajima falajlu lama, neka ulema dozvolila. Međutim, hoćemo kazati da mora biti jekin, mora biti pri čemu. Kada je nešto vezano za akidu čovjeka. Pa su ovo israelijati koje spominjemo, ne poričemo ih, niti u njih čvrsto vjerujemo. Nego je dozvoljeno da se šta. I to je ono što je poslanik rekao u hadisu, sallallahu alejhi ve sellem, kaže hadisu an beni israile wala haraj, pričajte o benu israilu, nema smetnje. Spominite ono što nije šta negirano naše, jer što je potvrđeno našim šarijetom, to je definitivno šta? To je naš šarijet. Jer što je potvrđeno prethodnih šarijeta našim šarijetom, to je u isto vrijeme i naš šarijet. Međutim, došao kad imamo Tirmizi u sahihu, sunan. Neki kažu sahih u Tirmizi, ispravno je da je to džan u Tirmizi. Da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao inna Allaha khalaqa Adama min qabdatin qabadaha min jami' al-ard. Allah je kaže stvorio Adama od različitih vrsta zemlje uzimajući od svake zemlje po nešto. Fa ja'a banu Adama ala qadri al-ard. Pa su došli ljudi poput zemlje. Ima kaže crvenih i crnih i bijelih, ima kaže a dobrih i loših, ima blagih, nježnih, a ima grubih i osobih. Pa kako imamo zemlje, tako je šta? Pa je svako uzeo porešto od toga. I takvi su ljudi, razlikuju se. I došlo u hadisu kod Buharije, kod muslima, od Ebu Hurerija da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao teđidune nase me'adin. Kaže, naći ćete, vidjet ćete, kaže, da su ljudi poput ruda. A rude su, kažu učenjaci, ono što je u zemlji. To su rude. U zemlji imate svega i svačega. Imate zlata, tako. A imate i željeza. A imate i nešto što je bezvrijedno. Nekakva ruda koju niko ne obraća da ti neko dođe da ti tonu te rude dovuče kuće, molim, nosim to iz dvorišta. Ne vrijedi ništa. E takvi su i ljudi. Imaš zlato, imaš srebrnog, imaš ovakvog, imaš onakvog, a imaš i oni koji to nisu. Pa se ljudi razlikuju. I zato je, braćo, čovjek razuman koji se ophodi sa različitim ljudima shodno toj njegovoj psihičkoj građi. Ne možeš uzeti jedan kalup i sa svim ljudima isto. Pismen, nepismen, mlad, star, ovakav, onakav, imaš jedan kalup i ti ideš. Ko se može uklopiti? Bujru, mehranu, salam. Ko ne može? Ma, salam. Ne može tako. Nego znači mora čovjek znati kakvi su ljudi, procjeniš ga, vidiš ga i onda kada ga vidiš, onda na takav način se prema njemu
ophodiš, ljudi su kao rude. Dalje u tom hadisu došlo da poslanik sam kaže hijaruhum bil džahilijeti, hijaruhum bil islami i da fekuhu. Kaže, najbolji u džahilijetu su isti ti, najbolji u islamu ako se pouče. Imate čovjeka u džahilijetu prije svoga praktikova islama, on je bio mehlem od insana. Svako ga hvalio i njegov ahlak i bio spreman pomoći. Imao tovar nekakvih dobrih osobina i krenuo u islam i sve to povukao šta? Za sobom. I on, onda se pouči svoje vjere. To je primjeren muslim. To vam je Omer naše vremena. Sve osobine dobre povukao za sobom, a imate čovjeka koji je tako povukao za sobom iz džahilijeta. Ono što je bilo za deponije. Pa to povuče, uđe u islam i on bi u islamu da bude šta? Da bude ono što je bio tamo samo kroz prizmu islama da se to gleda. Tako. Sjedim jedne prilike u jednoj džamiji, nešto se odvojica, nešto se različno, ovaj usta dode. Kaže, Allahu akbar. Kaže, čekam ga kada je na polju, zgrzit ću ga kada ispred džamije. Ispred vrata džamije, mislim da ga zgrzim. Ovo je džamija, nije ovo kafana. To u kafani se tako radi, u kafani te neko pogleda i ti ga gledaš, pratiš ga lijevo desno, čekaš ga napolju, ga zgaziš, tamo ga pušiš, ga šta mu već radiš. Ovo je džamija Allahov robe. Ali on je povukao sa sobom šta ponio? Sve što ne valja, on je povukao sa sobom. Nije se očistio od toga. To ne vrijedi tako. Lijepo je što imaš islam, što smo sliman, to je hajri bereket, međutim, te ružne osobine, to ne može sa sobom pući to u islam živio. To se mora, znači, jeste. Možda treba vremena da se malo očisti, međutim, to nisu svojstva koje vjernik treba imati, znači, pri sebi. U svakom slučaju, mi ćemo o tematici ovoj stvaranja Adema još imati, ako Bog da, priliku da govorimo u suri Lenam. U suri Lenam, ako kamo uzvišenje Allah propiše da budemo pričali. El esma e kulleha, i on ga je pučio imenima svim svih stvari. Moramo požur da završimo ajde. Prijaci. Poučio ga imenima svih stvari, čemu ga je poučio, razilaženje među islamskim učenjacima, imam Ibn Abbas i Katade i Mujahid i Ibn Džuber i drugi, kažu poučio ga je svemu, i vrijednim i manje vrijednim stvarima. I Ibn Abbas jednog dana kada je spomenuto pred njim, spomenute neke posude i spomenute bić, kaže, valneme Adem resmaje kullaha, i poučio je Adema imenima šta? Svi stvari. Znači, hoće kazati, Adem je sve to znao. Neki učenjaci kažu, poučio ga imenima zvijezda. Kako ga je poučio? Neki kažu, poučio ga je putem meleka. Poučio je meleke, pa su meleke poučili koga? Međutim, meleke nisu znali imena tih stvari kada je upitan. Tako da je to mišljenje slabo. Znači, nije jako i nije, znači, utemeljeno. Jer, braćo, mi možemo u poštivanje Allahovih riječi i stvoritelja za ođeli i poslanika biva na način kako je to propisano. Ne možemo mi iskazivati svoje poštovanje prema gospodaru ili prema poslaniku i prema njegovom šerijatu na način kako to nije propisano. Kao neki što kažu, a Mohamed a.s. kaže, nema roditelja. On je od nura stvoren. Innema ene bešerum mislukum. Ja sam čovjek poput vas. وقالوا ما لهذا الرسول ياكل الطعام ويمشي في الاسواق kažu šta ovaj čovjek jede hranu i hoda po pijacama čovjek koji ostali ljudi imaju potrebu za ženama imaju potrebe za jelom pićem za spavanjem ne kažu mi imamo hadis a kakav je hadis kažu da je poslanik rekao sallallahu alejhi ve selleme Džabiru kaže awwalu ma khalaqa Allahu nura nabiyyika ya Džabir kaže prvo što je Allah stvorio je kaže svjetlo tvoga poslanika Džabir hadis batil batil predaju se pozivaju, koja nigdje nije zabilježena u hadijskim zbirkama, nego se spominje negdje u knjigama sporedni i to se spominje za ibret, ne spominje se kao dokaz. Pa je pokornost gospodara zvođena bila na način kako je problem. Ali mišljenja sama da su meleki poučili, pa onda poučili da nije uzvičen, ali direktno poučio Adama nego preko meleka, nema znači osnovne, to je suprotno onome na što ukazuju, ili na što ukazuju argumenti. Poučio ga imenima svih stvari. Imenima svi stvari. Da li ga je poučio imenima svi stvari ili je ostalo nešto da nije poučen tome? Općenitost Kur'ana kaže šta? Svim stvari. Tako da bi najbolje bilo znači uzeti ono što je
I došlo u hadisu šefata, da će na sudnjem danu kazati ljudi, ići od čovjeka do čovjeka, kažu, Ademe, čini nam šefat kod gospodara da počne obračun, kaže, tebe je Allah poučio imenima svih stvari. Pa je općenito da ga je poučio, uzdiše Allah imenima svih jeli, stvari. Međutim, ovdje je bitno kazati da je uzdišen Allah poučio Adema imenima tih stvari i poučio ga je značenju i stvarnosti tih stvari, a nisu puka šta? Imena. Ademe, ovo je vatra. Vatra. Dobro, i šta ta vatra radi? Adem je znao da ona šta? Prži. Da ne mora to ispitivati. Ovo je voda. Znao je da se čovjek u vodi može šta? Ugušiti i da vodu pije. Znao je da je ovo otrov i ako ga popiješ da će šta? Protiv da je Adem, alejhi selam, ispitivao sve to, ne bi ga bilo nigdje, tako? Nego je znao riječi, nazive i znao je šta? Značenja toga i ovo je za ovo, a ovo je zbog ovoga, a ovo je zbog ovoga, pa je znao nešto više od samih čega? Imena. Znao je znači nešto više od samih imena. Neki kažu da ga je poučio samo imenima meleka, neki kažu imenima svojih potomaka, različita mišljenja među islamskim učenjacima, međutim, prije da će biti da je poučen sve. Dobro. Pa je poučen. Na kom jeziku je poučen? Ulema se razilazi koja je prvi koja je progovorio arapskim jezikom. Došlo je od Kjaba al-Ahbara da je rekao da je proučen Adem a.s. da je prvi koji je pričao arapskim jezikom. I došao je hadis u kome je poslanik s.a.s. kaže prvi koji je pričao arapskim jezikom je bio Ismail a.s. kada je imao 10 godina. Ovaj hadis spominje ga šeheh Albani rahimahullahu ta'ala u svom djelu sahihu džami. Međutim, u ovom lancu prenoslaca ima Musma ibn Abdul Melik koji je bio šija i njegova biografija nije poznata. Pa ispravno da je hadis daif. Da ovaj hadis, da je Ismail alesan prvi pričao arapskim jezikom da nije šta. Da nije ispravno. Tim prije što imamo kod Buharije u Sahihu, predaju priča Zemzema, kome se kaže da je Ismail alesan naučio arapski jezik od ljudi koji su došli šta? Tu da žive. Da su vidjeli vodu. I od njih naučio šta? Arapski jezik. Jedino da kažemo, naučio je od nje osnove arapskog jezika, pa je nakon toga Allah nadahnuo Ismaila, pa da je ovladao i primarnim i sekundarnim, znači, naukama arapskog jezika, to bi moglo proći. Onda bi se tako mogli pomiriti šta, dva hadisa. U protivnom prvi hadis ima mahanu svome lancu, ima mahanu svome lancu, prenosilac. Pa je razilaženje, znači, među učenjacima, neki kažu da Adem pričao svim jezicima. Međutim, danas, braću, imamo studije, posebne studije napisane, ima jedna studija na 300 stranica napisana, u kojoj je čovjek dokazao da se svi jezici na Dunjaluku vraćaju na arapski. Da je arapski jezik osnova svih jezika. Uzme jednu riječ koja je zaboravljena u arapskom, pa je prevede na engleski, pa je sa engleskog ponovno vraća na arapski i značenja i poredak i dokazivao, znači, da je arapski jezik osnova svih jezika. Da se sve vraća ponovo, jeli na arapski jezik, a jezici su među ljudima dokaz, znači, Allahove milosti prema njegovim stvorenjima i to su njegovi ajeti na zemlji. A ako istinu govorite da ste vi najbolji i da ste bolji od ostali, ili ako istinu govorite da će šta? Adem, odnosno njegov potomstvo da čini nered na zemlji. Jedno od dva značenja. Fakih, znači, ovdje o Muhtesili spominju šta? Jedno od ova dva značenja. Ako istinu govorite, jedno od ovo dvoje što ste kazali, onda me obavijeste o imenima ovi stvari. Naravno, meleki nisu mogli ovdje ičtihaditi. Melekima nije bilo dozvoljeno da ičtihade. Jer melek ne može šta? Griješiti. Pa nisu ičtihadili. Nego skazali subhanek. Mi nemamo, ne znamo onego ono što ćemo se restituči. Ovdje učenjaci islamske jurisprudencije uzimaju ovaj ajet pa kažu u ovom ajetu ima obavezivanje stvorenja na nešto što ne mogu. Jer je uzvišen Allah rekao melekima, obavijestite me o imenima tih stvari. A obavezao je nečim šta što? Ne mogu, to nije u njihovoj moći.
pa kažu je li dozvoljeno pitanje kod učenjaka islamske jurisprudencije, je li dozvoljeno da zakonodavac obaveže šerijatske obaveznike nečim što ne mogu raditi. Je li to dozvoljeno ili nije dozvoljeno? I o tome ćemo pitanje govoriti na kraju ove sure. Kad budemo govoriti na zadnji ajet, o tome ćemo pitanje posebno govoriti, doćemo do toga. Međutim, ispravno je da ovo nije, braće, obavezivanje mimo mogućnosti. Jer ovdje se kaže, ako istinu govorite. Ovo je više izazov nego šta? Obavezivanje, izazov. Ako istinu govoriš, bujru. Pa kada se ajet presječe i razdvoji se, e onda dobije šta to? To je značenje. Međutim, učenjaci islamske jurisprudencije često nastojice, znači tako da uzimaju dokaze različite, koriste se tom metodom. I ona ima svoje mjesto, znači, što bi moglo biti pitanje za raspravu. Ali konkretno da se ajetom ovim dokaže da je uzvišen Allah obavezao meleke nečim što šta ne mogu, ne bi to dokazivanje, znači ne bi bilo ispravno i nije to ciljano ovim ajetom. Kalu subhanake la ilme lana illa ma alemtena, kažu slavljen neka si ti, gospodar naš, jeli, nemamo, mi ne znamo osim ono čemu si nas ti poučio, pa ćemo inshallah ta'ala o tome govoriti u našem narednom druženju. Allahu ta'ala nam sallallahu alejhi ve sellem Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. Allah